Rezultati uzoraka koji se odnose na slučajeve iz oktobra i polovine novembra mjeseca ove godine nakon sekvenciranja ukazuju da u Crnoj Gori je dominantan delta soj koronavirusa, a nije detektovana ni jedna mutacija koja bi ukazivala na prisustvo delta plus ili omikron varijante u Crnoj Gori. To su saopštili juče iz Instituta za javno zdravlje Crne Gore. Iz instituta su ukazali da prate trenutnu epidemiološku situaciju u svijetu vezanu za omikron varijantu na dnevnoj osnovi. Nova omikron varijanta koronavirusa će se vjerovatno raširiti svijetom i predstavlja veoma visok globalni rizik kada je u pitanju porast broja novozaraženih, koji bi mogao imati ozbiljne posljedice u pojedinim područjima, saopšteno je nedavno iz Svjetske zdravstvene organizacije. Apelovali su na 194 članice Ujedinjenih nacija da ubrzaju proces vakcinacije ugroženih grupa stanovništva i da naprave planove kako da zdravstveni sistemi budu održivi u slučaju porasta broja infekcija. Mina Brajović, šefica kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori, je u nastavku naša gošća. Mina, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i dobro jutro poštovanim gledaocima. Nakon što je nova varijanta virusa korona otkrivena u Južnoj Africi i odmah detektovana širom svijeta, stižu umirujuće vijesti. Iako je višestruko zarazniji od već problematičnog delta soja, svi koji su zaraženi omikronom imaju veoma blage simptome. Da li je ovo nagađanje? Ovo su neke informacije koje su se mogle čitati posljednjih dana i po portalima raznoraznim, na društvenim mrežama. Šta vi poručujete? Pa ja moram da kažem da u principu imali smo jako malo vremena da se detaljnije upoznamo sa ovim novim sojem. Da na osnovu preporuka našeg savjetodavnog ekspertskog tijela Svjetska zdravstvena organizacija ga je kvalifikovala kao soj koji predstavlja razlog za zabrinutost na globalnom nivou. Razlozi su višestruki. Prije svega vidimo da smo i dalje u akutnoj fazi pandemije. Samo primjer regiona Evrope, posljednja dva mjeseca nam se duplirao broj novooboljelih. Vidimo također da Evropa učestvuje sa 70% u ukupnom broju oboljevanja, sa 70% u ukupnom broju smrtnih slučajeva. Sa druge strane, pojavljuje se ovaj novi soj za koji na osnovu tih preliminarnih podataka vidimo da on ipak nosi jedan potencijal prije svega za tu lakšu, bržu transmisiju. A sa druge strane, također vidimo da čini se da ima potencijal da, što mi kažemo, hoda ispod radara kad je riječ o ovom imunom odgovoru organizma, bilo da je stvoren na osnovu i zbog prirodne infekcije virusom ili recimo nakon vakcinacije. A onda ono što nas posebno zabrinjava jeste činjenica, kao što smo i par puta do sada i istakli, što se radi zapravo o novom soju kod kojeg je detektovan najveći do sada broj mutacija, kako mi kažemo, bez presedana, i to je sada negdje oko 40 mutacija koje se zapravo odnose baš na onaj spike protein, odnosno šiljak protein koji igra važnu ulogu, krucijalnu, rekla bih. Koliko je mutacija imao delta soj? Imao je mnogo manji broj mutacija, a onda ono što je još možda važnije od čitavog broja tih mutacija jeste što pojedine mutacije su zapravo potpuno nove, do sada neviđene. Tako da to su sve razlozi koji su nas naveli, da kažem, na odluku da to bude ipak soj koji predstavlja razlog za zabrinutost. A onda vi znate, i do sada smo bezbroj puta i objašnjavali, da recimo veliki broj vakcina koje su u opticaju, koje su bezbjedne, kvalitetne, djelotvorne, jeli, da one su zapravo dominantno usmjerene na onesposobljavanje upravo tog spike proteina. A vidimo da se gro tih mutacija odnosi upravo na spike protein. Tako da to su razlozi za zabrinutost. A ovo što ste vi rekli, kakva je klinička slika, ja moram da kažem da još uvijek na osnovi preliminarnih informacija zaista nije posve jasno šta se dešava. Ono što mi vidimo, konkretno recimo baš u Južnoj Africi, vidimo da definitivno raste broj novooboljelih. To sam htjela da vas pitam. Kakva je situacija u Južnoj Africi i koliki bilježe porast u odnosu na dnevni prosjek? Zaista je veliki broj. I ono što je vrlo interesantno jeste, javlja se taj porast i u populaciji djece do 2 godine. I vidimo također da raste i broj hospitalizacija. Međutim, kao što sam rekla, zaista nije jasno da li je to posljedica činjenice što je zaista ovaj novi soj ima tu veću moć transmisije, brže i lakše se prenosi, ili se radi o nekim drugim faktorima. A što se tiče kliničke slike, u suštini vidimo na osnovu tih preliminarnih nekih podataka, recimo iz Botswane podatke koje dobijamo, da u gro slučajeva imamo
asimptomatske slučajeve, to je jedno. I drugo, ono što vidimo jeste da su ti slučajevi detektovani u populaciji mladih ljudi. I vidjeli smo do sada da u suštini to je jedna populacija koja se mnogo lakše nosi sa ovom infekcijom. Tako moram da kažem, imamo još uvijek mnogo pitanja, ne imamo dovoljno odgovora i treba će neko vrijeme da steknemo jednu cijelu potpuniju sliku kako bismo mogli dalje da dajemo mnogo preciznije preporuke. Moram napomenuti da ćemo ubrzo pričati sa doktorom Ivanom Đikićem, hrvatskim naučnikom, molekularnim biologom i direktorom Instituta Goethe u Frankfurtu. Naša tema će tada biti zašto su mutacije virusa opasne. U Italiji, Holandiji, Danskoj, Austriji, Velikoj Britaniji potvrđeni su prvi slučajevi zaraze novim omikron sojem koronavirusa. Koje još zemlje Evropske unije? Pa upravo tako, Mileva. Vi znate da smo mi zaprimili izvještaj od Južne Afrike 24. novembra, da su oni detektovali taj novi soj, da smo mi već 26. sazvali ovo naše savjetodavno tijelo, da smo ustanovili analizom tih informacija i tragom tih informacija da je u suštini taj novi soj detektovan u biološkom materijalu koji je uzorkovan još 9. novembra. Tako da u principu ovo što vi kažete, povećava se broj slučajeva infekcije novim sojem i zemalja koje ga detektuju. Što se tiče regiona Evrope, broj se značajno povećao. Znači tu je i Portugal, i Ujedinjeno Kraljevstvo, i Danska, i Belgija, i Norveška, i Švedska, i Izrael. Znači vidimo s kraja na kraj već. Međutim, ono što bih rekla posebno jeste da pod broj 1 realno je očekivati da će broj zemalja koji će detektovati infekcije i porast slučajeva infekcije ovim novim sojem da raste, to je jedno. Drugo, ono što je možda jednako važno da imamo na umu jeste da u principu sa ovim novim sojem smo, ja mislim, svi se podsjetili koliko su zapravo važne bile preporuke Svjetske zdravstvene organizacije da ne smijemo da dozvolimo gomilanje vakcina u zemljama razvijenim, niti recimo na nacionalnom nivou, samo recimo u određenim dijelovima zemlje, i da sa druge strane ostavljamo te vakcinalne džepove, jer time se zapravo stvara taj osjećaj lažne sigurnosti koji je kratkog daha. I time se zapravo samo podstiče i samo se doliva ulje na vatru i rasplamsava ona, da kažem, javno zdravstvena kriza u onim zemljama koje imaju slabije, ranjive zdravstvene sisteme. Šta to znači? Imaju slabije kapacitete i za detektovanje i možda i nepotpune kapacitete za sekvenciranje i za sprovođenje nadzora i za liječenje. I onda šta vidi? Vidimo da se taj val samo preliva na ostatak svijeta i vidimo konačno da u suštini i pandemija se prolongira, a to je nešto što niko od nas nije želio. Međutim, ponekad se čini da i neke vrlo jednostavne stvari, jednostavne lekcije tokom ovih 22-23 mjeseca ipak, nažalost, nismo naučili. Svjetska zdravstvena organizacija saopštila je da su u toku dodatna istraživanja kako bi se provjerila potencijalna mogućnost da taj soj izbjegne zaštitu koju pružaju vakcine i prethodni kontakti sa virusom. Pfizer i BioNTech očekuju da će moći da razviju i proizvedu prilagođenu vakcinu protiv ove varijante za otprilike 100 dana. Da. Imamo li svježih informacija u međuvremenu? Hoće li vakcine morati da se dorađuju i prerađuju? Za sada ne. Ono što smo vidjeli, recimo svojim prethodnim sojevima, jeste da kako se pojavljivao soj, da je on u principu donosio nam je više komplikacija. To je jedno. Drugo, na osnovu ovih postojećih podataka i informacija koje imamo, ja jedino mogu da kažem da Svjetska zdravstvena organizacija vrlo intenzivno sarađuje sa našim partnerima na globalnom nivou, da ovi postojeći podaci ukazuju da su vakcine i dalje djelotvorne, da vakcine i dalje predstavljaju okosnicu odgovora na COVID, da štite od one teške kliničke slike, da sprečavaju te smrtne slučajeve i da svakako kad budemo imali neke nove informacije da ćemo i podijeliti sa javnošću. A ono što bih također žela da istaknem jeste i da je Pfizer nedavno prije par dana zapravo objavio da oni računaju da bi možda čak i za neke 2 sedmice imali neke preliminarne pouzdanije informacije i podatke o tome da li će i u kojoj mjeri će biti ova njihova vakcina djelotvorna. Kratko, šefica Evropske komisije kazala je da članice Evropskog bloka treba da razgovaraju o svim opcijama u cilju povećanja stopa imunizacije.
Vrijeme je da Evropska unija razmisli o obaveznoj vakcinaciji protiv COVID-a, kazala je šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen, naglašavajući, naravno, da će o tome na kraju ipak odlučivati vlade država članica. Šta vi mislite o ovome? Ja moram da kažem prvo da vidjeli smo i da se nekako ponavljaju neke stvari, nažalost, sa početka pandemije. Vi ste vidjeli ono i na početku i sada prva vijest da se pojavio novi soj, da se zapravo dešava isto, a to je da se zatvaraju granice, da se zemlje stigmatizuju, dešava se da se ograničava saobraćaj. Vidimo da to onda samo izaziva novi šok i udar na finansijska globalna tržišta, se time samo produbljuju nejednakosti. A nejednakost je definitivno nešto što nam posljednje treba u ovoj borbi protiv pandemije. Tako da veoma je važno ako želimo da damo taj održivi odgovor na COVID, da se pojača ova vakcinacija, se pojača obuhvat u različitim populacionim grupama. Međutim, da se vratim i na ovo što se tiče i samih granica i što se tiče saobraćaja, preporuka Svjetske zdravstvene organizacije je ostala nepromijenjena, da granice ne trebaju da se zatvaraju, da ne smije da se ograničava saobraćaj, međunarodni putnički saobraćaj, su razlozi više struki. Ja sam rekla i na početku da je u suštini taj novi soj detektovan u biološkom materijalu još 9. novembra, tako da mislim da svaka osoba, bez obzira da li ima taj neki background i iskustvo iz oblasti javnog zdravlja, zna da sa ovako intenzivnim saobraćajem, da je taj virus sigurno mnogo šire u cirkulaciji, samo jednostavno se kreće ispod radara, što uvijek nije svuda detektovan, to je jedno. Drugo, ono što sa takvim slučajima, znate, kad zatvarate granice i time se stvara lažni osjećaj sigurnosti kod građana. Treće, mi smo vidjeli do sada da jednostavno kad imate takve situacije i viruse, da u suštini putovanje nije to što predstavlja opasnost. Opasnost predstavljaju naša neodgovorna ponašanja. I upravo zbog toga Svjetska zdravstvena uvijek i preporučuje od prvih dana pandemije da je neophodno da zemlje kada trebaju da donesu tu odluku koje se odnose na saobraćaj, međunarodni saobraćaj, da trebaju da te svoje odluke temelje na procjeni rizika, da one mogu da donesu određene mjere mitigacije tog rizika, recimo da se uvode ona pravila da morate da imate PCR test, trebate da budete vakcinisani, COVID potvrdu jeste, ili recimo mjere o karantinu, ali šta je tu bitno? Bitno je da se uvijek uzme u obzir epidemiološka situacija u zemlji odakle dolaze putnici, da se uzmu u obzir također kapaciteti javnog zdravstvenih kapaciteti, zdravstvenog sistema. Veoma je važno da te mjere budu srazmjerne, proporcionalne riziku koji je procijenjen, da bude to vremenski ograničeno i neophodno da se vodi računa, se poštuje i dignitet i prava također građana, odnosno ljudi iz tog međunarodnog saobraćaja. Mina, za kraj je danas u Crnu Goru dolazi direktor Svjetske zdravstvene organizacije za jugoistočnu Evropu, je li tako? Danas stiže dr. Hans Kluge, naš direktor Svjetske zdravstvene organizacije za region Evrope, kako bi zapravo uzeo učešće na samitu na visokom nivou Centralne evropske inicijative, čiji je domaćin Crna Gora, i učestvovaće zajedno sa predsjednikom vlade, gospodinom Krivokapićem, i sa drugim visokim zvaničnicima. I svakako, imajući na umu cjelokupnu situaciju, to će biti i prilika da se govori o tome kako skupa i zajedno možemo da oporavimo ukupno društvo i ekonomiju, pri tome da imamo na umu da zdravlje i zdravstveni sistem mora da bude u središtu naše pažnje. Mina, hvala najljepše na izdvojenom vremenu i na gostovanju.